Dobar dan, dobrodošli u dvoranu Smedereva na meč drugog kola prve ženske odbojkaške lige Srbije. U današnjem meču sastaju se gošće ekipa Srbijanka 014 iz Valjeva i domaćin ženski odbojkaški klub Smederevo. A sada evo i sastava timova. Najpre gostujući tim, ekipa Srbijanka 014 iz Valjeva. Broj 3, Sara Savić. 4, Tamara Blagojević. 13, Ana Petrović. 14, Tamara Stanković. Broj 15, Marija Mijanović. Broj 18, Ana Mitrović. I libero, broj 1, Ivana Bojičić. Trener ekipe iz Valjeva, gospodin Slobodan Ivović. A sada sastav domaćina, ženski odbojkaški klub Smederevo. Broj 1, Bojana Stojković. 6, Jovana Tomić. 8, Milena Nastić, kapiten tima. 11, Una Đorđević. 14, Jovana Radanović. Broj 15, Jelena Raković. I libero, broj 20, Marta Janković. Trener ekipe Smedereva, Siniša Živak. Pročitali su sastavi timova, očekujemo početak utakmice drugog kola, podsjetimo u prvom kolu. Prošle subote, Smederevke posle odlične prva dva seta poražena na kraju sa 3:2. Očekujemo i prvi servis na današnjoj utakmici. Sudije da posjetimo, Marko Stanković, prvi sudija iz Beograda, iz Beograda takođe i Miloša Kićević, koji je drugi sudija, delegat Odbojkaškog saveza Srbije, gospodin Miodraj Mitić. Prvi servis za ekipu Smedereva serviraće Jelena Raković. Vodi Srbijanka. Prvi servis za ekipu iz Valjeva, broj 4, Tamara Blagojević. Izjednačenje 1-1. Servis za ekipu Smedereva, broj 11, Une Đorđević. Trenutni rezultat 1-1, servis najboljeg smečera i servera u ekipi Smedereva, Une Đorđević. Da, 2-1. 2-1 vodi Smederevo, Une Đorđević ponovo na servisu. Odličan napad Une Đorđević, smeč servisom i problem za gošće. Novi servis za najbolju igračicu Smederevskog prvoligaša. Tri-jedan vodi Smederevo. Novi servis za Unu Đorđević, nadamo se da će biti jednako uspešna kao i kod prethodna dva servisa. Ovoga puta ne, drugi poen za Srbijanku. 2-3.
servis za ekipu iz Valjeva, broj 18, Ana Mitrović. Četvrti poen za tim Smedereva, 4-2. Igra preko mreže, poen zasluženo, potpuno opravdano za Smederevo, 4-2. Servis Jovana Radanović. Treći poen za Srbijanku, 3-4. Servis za ekipu iz Valjeva, Tamara Stanković. Izjednačenje, 4-4. Novi servis, Tamara Stanković. Pet, 4 za Smederevo, Bojana Stojković. I posle ovog poena, Bojana Stojković ide na svoj prvi servis u ovom meču. Pet-pet. Servis Sara Savić. Šest-pet, vodi Smederevo. Odlično kuvanje Jelene Raković i vodstvo ekipe Smedereva. Servis Jovana Tomić. Iznenađenje 6-6. Servis Sara Savić. Sedmi poen za Valjevo, za tim Srbijanke, 7-6, novi servis Sara Savić. Ponovljeni servis za ekipu Valjeva. Ponovo servira Sara Savić. Osam šest vodi ekipa iz Valjeva. Ponovo servira Sara Savić. Ponovo
Deveti poen za Srbijanku, 9-6. Time-out ekipa Smedereva. Naravno, odmah posle lošeg servisa sledi i problem sa igrom u polju i u odbrani i problem sa organizacijom napada posljedično. Dakle, posle dobrog početka prvog seta, sada kriza 9-6 i nekoliko vezanih poena gostujućih odbojkašica. 9-6 u prvom setu, novi servis Sara Savić. Sedmi poen za Smederevo, 7-9. Servis za ekipu Smedereva, Milana Nastić. Deset, sedam, vodi Srbijanka. Servis za Srbijanku Marija Mijanović. Jedanaesti poen za ekipu iz Valjeva, 11-7. Novi servis, Marija Mijanović. Osmi poen za Smederevo, 8-11. Servis za Smederevo, Jelena Raković. Dvanesti poen za ekipu Srbijanke, 12-8. Ja, drugi kontakt sa loptom očigledno i nastavak krize u prvom setu ekipi Smedereva. 12-8, trenutni rezultat posle početnog gosta Smederevki. Novi servis za gošće iz Valjeva. Trinaest osam, vodi tim Srbijanke. Novi servis za Srbijanku Tamara Blagojević. Četrnesti poen za Srbijanku, 14-8. Novi servis, Tamara Blagojević. Petnaest osam za tim iz Valjeva.
Da, ovo već nije problem sa prijemom, prijem sasvim solidan poslijek nekoliko pojena, sada problem sa napadom. Juna Đođević i Bojana Stojković, najkvalitetniji, najiskusniji igračice u redovima Smedereva, nisu uspjeli da prođu u posljednjih pet napada. 9-15. Servis za Smederevo, Una Đorđević. Deseti poen za Smederevo, 10-15. Una Đorđević. Da. Dobar servis meč i ono poen, naravno. Nova prilika za Unu Đorđević. Šestnesti poen za Srbijanku. Servis za tim iz Valjeva, Ana Mitrović. Sedamnesti poen za Valjevo, 17-10. Novi timeout ekipa Smedreva. Da, prednost sa 5 kod poslednje timeouta, sada se penje na već zavidnih 7 poena u korist ekipe Srbijanke. Nakon dobre partije u prvom delu prvog seta, evo sada kriza koja se produbljuje na sredinu, pa evo i završnicu prvog dela igre. Ono što je problem jeste da se prednost polako uvećava sa 2 poena od 8-6, stiglo se do 7 poena prednosti za Valjevke, sada je 17-10. I dalje problem u napadu, ali moramo da priznamo i odlična igra Valjevki u fazi odbrane. 17-10. Novi servis Ana Mitrović. Jedanesti poen za Smederevo, 11-17. Servis Jovana Radanović. Dvanesti poen za Smederevo, Una Đorđević, 12-17. Novi servis, Jovana Radanović. Osamnesti poen za Srbijanku, 18-12. Trinesti poen za Smederevo, 13-18. Servis za Smederevo, Bojana Stojković. Devetnesti poen za Srbijanku, 19-13.
20. poen za Srbijanku, 20-13. Izmena u ekipi Smedereva, umesto Jovane Tomić, u igri je Mina Milivojević. Novi servis za Srbijanku, Ana Mitrović. Četrnaesti poen za Smederevo, 14-20. Ipak malo više energije, volje, žara, požetovanja u ekipi Valjeva. Servis Mina Milivojević. Dvadeset prvi poen za Srbijanku, 21-14. Servis za ekipu iz Valjeva, Sara Savić. Dvadeset dva, 14. Novi servis, Sara Savić. Petnesti poen za Smederevo, 15-22. Servis za Smederevo, Milana Nastić. Šestnaesti poen za tim Smedereva, 16-22. Novi servis Milana Nastić. Dvadeset treći poen za Srbijanku. 23-16. Sedam velikih poena u završnici prvog seta. Novi servis i prilika da gošće privedu prvi set kraju. Ponovo problemi sa organizacijom napada. Da hoće morati Smederevke da poprave u drugom setu ako žele povoljan rezultat. Zaista izuzetno slaba i organizacija i realizacija napada. Da, baš tako, 24. poen za gošće. 24-16 vodi Srbijanka. Izmena u ekipi Srbijanke umesto Sare Savić u igre je Marijane Nadović. Dvadeset pet, 16, rezultat prvog seta u korist gošće ekipe Srbijanke iz Valjeva. Ne očekujemo početak drugog seta, ove utakmice koje je neočekivano loše počela za Smederevke, barem kada je rezultat prvog seta u pitanju, nakon dobre igre u prvih desetak poena, opet neočekivani veliki pad, kao i u prvom meču protiv ekipe, tako s time što tada Smederevke dobila prva dva seta. Dakle, ovoga puta izgubile su. Prvi set sa 25-16. Očekujemo početak drugog dela igre. Prvi servis u drugom setu ekipa iz Valjeva. Čekaj, čekaj.
1-0, vodstvo Smedereva upravo u drugom setu. Servis za ekipu Smedereva, Una Đorđević. I drugi poen za Smederevke, 2-0, vodi Smederevo. Da, bilo klasično pecanje, odbojkaškom žargonu i terminologiji. Dodirivanje mreže za 2-0 za Smederevo. Novi servis za Unu Đorđević. Prvi poen za Srbijanku, 1-2. Treći poen za Smederevo, 3-1. O, kako dug poen i kvalitetan, pravi superligaški, na seću pripao Smederevkama, ali potvrdio da sa boljom organizacijom i boljim pokrivanjem svih delova terena u odbrani može da se organizuje dobar kontranapad. Čestitke za Martu Janković, libera koja je pokupila sve lopte, ali i za Jelanu Raković koja je nekoliko puta dizala dobro, na kraju ipak poentirala Smederevo. Četvrti poen za Smederevo. Šta piše? 4-1. Drugi poen za Srbijanku, 2-4. Novi servis Srbijanka Valjevo. Treći poen za ekipu Srbijanke, 3-4. Novi servis za Tamaru Stanković. Una Đorđević, 5-3, vodi Smederevo. Kad se dobro uhvati servis i organizuje dobar napad, onda nije teško i da se napadne. Ali i dobar servis. Hop, meč Une Đorđević, 5-3. Šesti poen za Smederevo, 6-3. Izmena u ekipi Srbijanke, umesto Sare Savić, u igri je Marija Nenadović.
Novi servis za Bojanu Stojkovića i izmena u ekipi iz Valjeva na poziciji dizača, odnosno Sara Savić, Marija Nenadović. Za sada su uspjeli da spasu poen. Ne, ovo nije trebalo da bude kuvanje, trebalo je napasti. Ovo i evo, kazni. Četvrti poen za Srbijanku. 4-6. Servis Ana Petrović. Peti poen za Srbijanku, 5-6. Novi servis za Anu Petrović. Možete čuli i komentare publike koje je predlagala Marti Janković i Jovani Tomić da puste ovu loptu, ali mislim da je to bio dobar savjet. Bio bi to poen za Smedra, ova lopta je išla svakako van polja. Bravo, bravo! 6-6. Novi servis Ana Petrović. Od gotovog Vresija ponovo od 6-3 do 6-6. 3-0 serija gošći. Sedmi poen za Smederevo, 7-6. Na sreću ovo je išlo u auta i nije bilo kontakta sa blokom Smederevki. Srećan poen, ali moraju Smederevki mnogo ozbiljnije i mnogo bolje, pre svega u odbrani, a onda i koncentrisanije u napadu. Osmi poen, 8-6. Jovana Tomić. Najmlađa igračica Smedereva, samo 16 godina ima Jovana Tomić, ona je kadetska reprezentativka Srbije, pred njom je budućnost. Devet, šest. Novi servis za Jovanu Tomić. A sada serija Smederevki, bit će to time-out, Slobodan Jović, trener. Trener gosti, Slobodan Jović, zatražio time-out. Serija Smederevki 9-6. Bilo je 6-3, podsjetimo za ekipu Smedereva, pa onda serija gošći od 3-0 do 6-6, a sada obrnuto serija Smederevki od 3-0 i 9-6 vodstvo ekipe Smedereva. Nastavak drugog seta, trenutni rezultat 9-6 u korist Smedereva. Servira Jovana Tomić. Deset šest, vodi Smederevo. Novi servis Jovana Tomić.
lep, lep i dug poen, zaista. Nadamo se da će pripasti Smederevkama, nije ipak. Ali, ovo je lepota odbojke. Sedmi poen za Srbijanku, 7-10. Servis za gostujući tim, broj 3, Sara Savić. Osmi poen za Valjevo, 80. Novi servis Sara Savić. Jedanesti poen za Smederevo, 11-8. Na sreću ovaj servis Ane Mitrović je išao u aut. Ali opet nekoliko loše organizovanih i realizovanih napada pre svega. Ozbiljnije, koncentrisanije. Deveti poen za Srbijanku, 9-11. Servis broj 15, Marija Mijanović. Deseti poen za Valjevo, 10-11. Time out ekipa Smedereva. Potpuno je pravo trener Siniša Živog kada je u ovom trenutku uzeo time out. Rekao sam malo čas, mora mnogo koncentrisanije i ozbiljnije. U protivnom, bit će ponovo od gotovog resija kao i u prvom setu i na početku drugog. I dalje Smederevke vode sa 11-10. Nadamo se da će uspjeti da održe i prednost i rezultat u svoju korist do kraja seta. Ali moraju mnogo koncentrisanije i sa mnogo više elana i volje da pristupe ovom delu igre. Marija Mijanović ponovo servira za Srbijanku. Dvanesti poen za Smederevo, 12-10. Bilo je malo sreće nakon ovog vraćanja lopte koju je Una posle smeča, koju je Unu pogodila u glavu, ali dobro, sreće prati hrabro, u ovom slučaju Una je zaslužila ovaj poen jer je smečala kasnije i poentirala. 12-10. Trinesti poen za Smederevo, 13-10. Novi servis Jelena Raković za ekipu Smedereva.
14,5 za Smederevo, 14-10. Da, lopta je ipak bila u autu, nekih desetak santimetra, ali evo sad izmena za ekipu Valjeva. Izmena u ekipi Srbijanke umesto igračice sa brojem 14. Tamara Stanković, u igri je Nikolina Tomić. Novi servis za Smederevo, Jelena Raković. Bilo bi značajno zadržati sad ovu prednost, možda i uvećati, u svakom slučaju osjetim uci kada se odlučuje set. Da baš ovi. 15-10. 15-10 vodi Smederevo. Nova izmena u ekipi Srbijanke. Umesto Ane Mitrović u igri je Anastasija Maksimović. 15-10 vodi Smederevo u drugom setu, novi servis Jelena Raković. Deset vodi Smederevo. I ponovo izmena, umesto Marije Renadović u igre ponovo Sara Savić. Promena sada i na poziciji dizača. Pokušava Slobodan Ivović, trener valjevskih odbojkašica, da promenama evo i na pozicijama primača, pa onda i blokera, evo sada i dizača, nešto promeni. 16-10. 17-10. 17-10 vodi ekipa Smedereva. Time out ekipa Srbijanke. Sedamnaest-deset vodi Smederevo u drugom setu. Novi servis, Jelena Raković. Jedanesti poen za Srbijanku, 11-17. Servis Tamara Blagojević. Čekaj. 18-11 vodi Smederevo. Da, konačno jedan dobar napad Bojana Stojković. Moram priznamo da ovo nije bio do sada njen dan. Ali nikad nije kasno se provodi. Servis Una Đorđević. Devetnaesti poen za Smederevo, 19-11. Novi servis, Una Đorđević. Dvadeseti poen za Smederevo. Ne znam da li ste primetili koliko znači ovom timu Marta Janković, naš libero Marta ex Valčić, kako je bila poznata decenijama unazad kao libero šampionske Crvene zvezde iz Beograda.
pokazuje da je zaista vrhunska klasa. Evo sada ja servisa. 21-11, Una Đorđević. Nova izmena u ekipi Srbijanke, umesto Marije Mijanović, u igri je Ivana Jerinić. Sada izmena je na poziciji korektora. Da li će dati rezultata, vidjet ćemo. Novi servis, Una Đorđević. Dvanaesti poen za Srbijan, 12-21. Servis broj 7, Anastasija Maksimović. Dvadeset dva, vodi ekipa Smedreva. Evo izmene i u ekipi Smedreva umesto Jovana Radanović u igri je Jovana Stojković. Upravo Jovana Stojković ide na servis liniju. Pokušava Siniša Živek da napadne dodatno servisom. Jovana Stojković je bolji server, tako da privede kraju ovaj drugi deo igre. Za sada je dobro. No ipak odličan kontranapad gosti 13. poen. 22-13, vodi Smederevo. Servis za Srbijanku Nikolina Tomić. Četrnaest-dvadeset-dva. Drugi kontakt sa loptom, pravo su sudije. Poen za gošće zaslužen. Nikolina Tomić, novi servis. Dvadeset-treći poen za Smedereva Milana Nastić. Servis Bojana Stojković. Dobro je da se Milana Nastić razigrala i da je poentirala ovoga puta zbog nastavka utakmice. 15. poen za Srbijanku, 15-23. Servis Ana Petrović. Šestnesti poen za ekipu iz Valjeva. Šestnaest-dvadeset-tri. Ovakve sudijske odluke nisu opasne u ovoj fazi igre, ali ukoliko bi prednost i razlika bila manja, onda bi bila loša. U svakom slučaju bi bilo pecanje odbojkašica iz Valjeva i bez lokal patriotizma, ipak je ovo bio poen za Smederevo, ali idemo dalje. Sedamnaesti poen, 17-23. Evo u čemu je problem kod ovakvih sudijskih odluka, jer se onda veže nekoliko loših poena izazvanih nervozom zbog nedosuđenog čistog poena u korist jednog tima. Koncentracija, rekao sam, više koncentracije. 17-23. Ajde, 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 aj
17-23. Time out ekipa Smedereva. Evo, po tome sam govorio, koliko jedna problematična odluka može da poremeti sastav, jedan ili drugi, sve jedno. Mogu je to i valjokama da se dogodi, ali u svakom slučaju nije dobro. Dakle, devojke moraju da budu mnogo više koncentrisani, prepostavljeno da će im Siniša Žirak to sad reći, da se smire i da privede ovaj set kraj. Ali generalno, su više nervozan nego valjevki, manje koncentrisane i tu je problem, čini mi se osnovni problem. Čućemo kasnije analizu na kraju utakmice trenera Siniša Živaka, ali za sada valjevke više u igri, više koncentrisanice, više žara, čini mi se, bez obzira što on drugom setu Smederevke vode. Međutim, od 22-12, evo sa 23-18, pet poena su izgubile. Novi servis Ana Petrović. Dvadeset četiri petnaest vodi Smederevo. Devetnesti poen za Srbijanku, 19-24. Servis Sara Savić. Prilika za završni poen, ovo se zove set loptom za Smederevke. Dvadeseti poen za Srbijanku, 20-24. Druga set lopta nije iskorištena. Prva je bila malo tesna naš servis. Treća set lopta na servis Srbijanke. Sara Savić. Da, 25-20 rezultat drugog seta u korist ekipe Smedereva. 1-1 u setovima. Trenutni rezultat u setovima 1-1, početak trećeg seta, servis Smederevo, Jelena Raković. Jedan ula vodi Smederevo. Sjajan blok Jovana Radanović i Une Đorđević i boč po Smederevo. Novi servis Jelena Raković. Evo već 58 minuta igre, a tek dva seta završeno. Još jedan dobar blok ovoga puta Jovana Radanović i Jovana Tomić. Prilika za kontru. Dobar smeč servis Une Đorđević, jedan dijagonala. Au, 2-0. 2-0 vodi Smederevo. Dobar početak trećeg seta, obećavajući. Novi servis Jelena Raković. Da, dugi kontakt sa loptom, videlo se odmah ono što košarkaši u svojoj terminologiji i žargonu zovu nošenom loptom, ovo je dugi kontakt, tako se i svire, i definiše u odbojkaškom sportu 3-0 za Smederevo.
Novi servis Jelena Raković. Sve 3-0, vodi Smederevo. Evo, već je učinio jednu ozbiljnu odbojkašku predstavu i to ono što smo očekivali od Smederevki, naravno i prilika i imperativ moranje za Slobodana Ivovića, trenera vajetskog tima, da pozove time-out. Četiri-nula, vodstvo Smedereva u trećem setu, novi servis Jelena Raković. Smedereva. Ponovo servira Jelena Raković. Dobar početak Smederevki na početku trećeg seta. Odlični servisi i odlična igra u odbrani, nekoliko dobrih blokova. Tako da je to rezultiralo dobrim početkom. Evo sada vodstvom od 5-1, pošto je ovo servis Jelena Raković završio u mreži. 5-1. Una Đorđević ide na servis liniju. Drugi poen za Valjevo, 2-6. Servis za Srbijanku, broj 13, Ana Petrović. Sedmi poen za Smederevo, 7-2. Une Đorđević. Lepi poeni, igra se lepa odbojka u drugom i evo trećem setu, 7-2, vojstvo ekipe Smedereva. Servis Jovana Radanović. Treći poen za Srbijanku, 3-7. Da li je bilo od bloka ili ne, ostajemo da verujemo sudiji, to prvom sudiji, Marku Stanković iz Beograda, prigovor Milena Nastić. Pravo je potpuno, sudijska se ne poriče. Servis Nikolina Tomić. Četvrti poen za Srbijanku, 4-7. Novi servis Tomić. Peti poen za Valjevo, 5-7. Sada serija Valjevki od 7-2 do 5-7. 3 poena valjevskih odbojkašica na 1 smederevski. Novi servis Nikolina Tomić. Čekaj.
8 poen za ekipu Smedereva, 8-5. Servis Jovana Tomić. Deveti poen, 9-5. Izuzetno lep, izuzetno važan poen za čuvanje razlike. 4 poena, 9-5 vodi Smederevo. I novi servis Jovana Tomić. Šesti poen za Srbijanku, 6-9. Ovo je maratonski poen sa mnogo razmena i promene strana, ipak je pripao Valjevkama, 6-9. Sedmi poen za Srbijanku, 7-9. Novi servis Ana Petrović. Deseti poen za Smederevo, 10-7. Da, ponovo dugi kontakt sa loptom dizača. Da, svakog slučaja nošan lopta, videli ste. Servis za Smederevo, Bojana Stojković. Osmi poen za Srbijanku, 8-10. Servis za Valjevke, broj 3, Sara Savić. Jedanaest-osam, Milena Nastić. Na servis ide Milena Nastić. Bio inteligentan poen kapitena Smederevskog tima i igračice koja je u svojoj karijeri nastupala i za superligaš. Briljantan poen Milan Nastić. Deveti poen za Srbijanku, 9-11. Une Đorđević, 12-9. Evo, ovo već valja, ovo je pravi smeč, prava smeč, dijagonala, najbolje igračice Smedereva. Ule Đorđević, 13. poen za Smederevo, 13-9. Ali
šta je sad Marta Janković uhvatila? Ste videli kod ovog poena kako je ona sjajno odreagovala, ali omogućila kontranapad za svoj tim. 13-9. Novi servis Jelena Raković. Deseti poen za Srbijanku. 10-13. Servis za ekipu iz Valjeva, broj 4, Tamara Blagojević. Ne odbranio. 14-10, Una Đorđević. Da, ovo je baš bio neodbranjiv smeč i ona fantastična, jaka smeč dijagonala za 14-10. Servis Una Đorđević. Bojana Stojković. Sjajna serija Smederevki, sada time-out, logično traži Slobodan Ivović, trener Srbijanke. Time-out, ekipa iz Valjeva. 15-10, vojstvo Smederevki, sat i 19 minuta i... Novi servis, Una Đorđević. Neodbranjivo, zaista. Ovo su pravi servisi vrhunske odbojkašice. Ponovo servira Una Đorđević. Sedamnaest deset, Jovana Radanović. Odličan poen, blokirke smeljajskog tima, Jovana Radanović, 7 poena razlike. Izmena u ekipi Srbijanke, umesto igračice sa brojem 17. Nikoline Tomić, u igre ponovo Tamara Stanković, 17-10. Novi servis, Una Đorđević. Jedanesti poen za ekipu iz Valjeva, 11-17. Servis Ana Mitrović. Osamnesti poen za Smederevo, 18-11. Pa malo sreće i za nas. Nakon lošeg prijema, još slabijeg dizanja, ipak sretno poen za naše devojke, ali zaslužen. Jovana Radanović. Milan Rastić, Jovana Tomić. A sjajan blok. Milan Rastić i Jovan Tomić. Izmena u ekipi Valjeva. Umesto Sare Savić u igri, Marija Renanović. Novi servis, Jovana Radanović. 19-11. Serija Smederevki nakon 15-10. Evo sada i 19-11. Dvanesti poen za Srbijan. 12-19. Pokušava Slobodan. Ok,
pokušava Slobodan Ivović da izmenama nešto uradi 12. poen, 12-19. 20. poen za Smederevo, 20-12. Servis za Smederevo, Jovana Tomić. To je sad već ozbiljna prednost, 8 poena u samoj završnici drugog seta. 9 poena razlika. 21-12. Novi servis, Jovana Tomić. Sada promjena i libera u ekipi iz Valjeva. 13. poen za Srbijanku. 13-21. Servis Ana Petrović. Asira. 22-13. Bojana Stojković. I upravo na servisu Bojana Stojković. Pretpostavljamo da neće biti problema u završnici ovog trećeg seta. Velikih 9 poena prednosti. Evo, nove prilike za napad. 23. poen. 23-13 vodi Smederevo. Još jedna izmena u ekipi Valjeva. Umesto Ane Mitrović u igri je ...24. poen za Smederevo, 24-13. Da, videli ste jedan vrlo neobičan smešan poen, je libero ekipe iz Valjeva. Ivana Bojčić slučajno zakačila nogom i eto, loptu koja je išla ovako, u stvari, pretvorila u poen Smederevki. ...25-13. 2-1 u setovima za ekipu Smedereva. Početak četvrtog seta utakmice drugog kola prve lige Srbije za odbojkašice. Smederevo, Srbijanka 0-14 iz Valjeva. Trenutni rezultat 2-1 za ekipu Smedereva. Prvi set pripoje je sa 25-16 ekipi iz Valjeva, koja je zaista bila bolji rival u tom delu igre. A onda u drugom, a posebno u trećem setu, Smederevke su pokazale da su ipak kvalitetni rival. 25-20 dobili su drugi i 25-13 treći set, u kojem su zaista igrali briljantno. Nadamo se da će nastaviti takvu partiju u četvrtom setu. Prvi servis Srbijanka Sara Savić. Jedan u lavo di Smederevo. Servis za Smederevo, Una Đorđević. Jedan, jedan. Servis za Srbijanku, rep 15, Marija Mijanović. Thank you.
2-1, Bojana Stojković. Servis za Smederevo, Jovana Radanović. Dobra igra u odbrani, bolja organizacija napada i onda poeni ne izostaju. Upravo o tome pričamo. U ovom slučaju bio je dobar blok, ali dobra je to bila organizacija napada. 2-2. I dva vodi Smederevo. Bojana Stojković. Servis za Smederevo, Jovana Tomić. Ana Petrović. 4-3, vodi ekipa Smedereva. Servis za Smederevo, Bojana Stojković. Četiri. Četiri vodi ekipa iz Valjeva. Da, bio je blok auta, mi smo na odluka prvog sudije, Stanković iz Beograda. Novi servis Srbijanka. Pet. Da, sjajna reakcija. Srednjih blokira smederevskog tima, ali još bolja reakcija Marte Janković, koja je pokupila sve što je mogla u polju da se pokupi. Čestitke ovoj devojci, ženi udato Janković, nekada se je prezivala Valčić. 5-5. Šest, pet. Vodi ekipa iz Valjeva. Šest. E sada malo sreće i za Smederevke. Što vam zaslužile su je igrom u drugom i trećem setu. Servis za Smederevo, Jelena Raković. Srednji blokir, odnosno dizač smederevskog tima, pardon, Jelena Raković, koja je došla iz jedinstva iz Užica i koja sjajno obavlja svoj posao za sad. Sedam, šest, vodi Smederevo.
zasluženi poen za smederevske devojke koje su odlično organizovale minuli poen. Dva smeč servisa, dva smeč dijagonale, Una Đođević, druga je prošla za 7-6. Novi servis Jelena Raković. Sedam, sedam. Servis Sara Savić. Osmi poen za Smederevo, 8-7. Poklon za Smederevke od Sara Savić, dizača valjevskog tima. Servis za Smederevo, Una Đorđević. Osam, osam. Servis Marija Bjanović. Devet, osam vodi Srbijanka. Ponovo servira Marija Mijanović. Devet, devet. Servis za ekipu Smedreva, Jovana Radanović. Trenutak dileme je bio da li je Bojana Stojković kod ovog poena bila u polju ili ne, ali ipak je bila van polja, lopta je pogodila van granice igrišta. 9-9. Odličan igra u odbrani smedrevske devojaka, ali i Valjevke jednako uzvraćaju. Ponovo dobar prijem ovog smeč servisa. 10-9, vodi Srbijanka. Razmena poena, odlična igra jednog i drugog tima u polju i u odbrani. Izjednačen četvrti set. Tamara Blagojević servira. Jedanaest, devet. Time out ekipa Srbijanke. Ispravna odluka Siniše Živaka koji mora da malo razdrma svoj tim. Mislim da je pre svega problem u fazi napada u odbrani i dalje sjajne igre i problem postoji na blok pozicijama, na poziciji srednjeg blokera, koji nisu uspjeli da uhvate poslednjih šest ili sedam smeč napada ekipe iz Valjeva. Dakle, igra u odbrani dobra, Marta Janković briljantna danas, sve je uspjela da spase i uhvati. Dobro i dizanje Jelene Raković, odlična igra Une Đođević. Mislim da bi na bloku trebalo malo da se zatvori, da se Milana Nastić i Jelena Radanović stisnu i da to bude bolje. 11-9 za sad. Tamara Blagović ponovo servira. Deset, jedanaest. O tome sam govorio. O bloku. To je ono što nam je trebalo. Jovana Tomić. Dvadeset,
12-10, vodi Srbijanka. Jedanesti poen za Smederevo. Da, evo, ponovo srećan poen ovoga puta, čak poen nakon što se lopta obijala od glave Bojane Stojković posle smeča Valjevč. Srećno, ali i dobro. 11-12. Bojana Stojković. Izinačenje u četvrtom setu. Novi servis, Bojana Stojković. Vojsko Smedreva. Rekao sam već, blok. Novi servis, Bojana Stojković. Vodi Smederevo. Odličan, lep poen. 14-12, Smederevo poen Milane Nastić. Izmena u ekipi Valjeva. Izlazi Tamara Stanković, u igre Nikolina Tomić. 14-12, servis Bojane Stojković. Petnesti poen za Smederevo, 15-12. Prelazak mreže, da. Valjevke su prešle u ovom poenu preko mreže u polje Smedereva. Ispravna odluka sudije Stankovića, 15-12. Tajmaut Slobodan Ivović. Tajmaut ekipa Srbijanke. Šestne zvana je stvodstvo Smedereva. Novi servis, Bojana Stojković. Sedamnaest, dvanaest, vodi Smederevo. Odliče servisi Bojane Stojković. Nemaju rešenja Valjevke u zadnjoj liniji odbrane. Zasluženo vodstvo, 17-12. Novi servis Bojana Stojković. 18-12. E, ovo je sad već ozbiljno vodstvo. 6 poena prednosti. Ne bi trebalo da bude problem. Izmena u ekipi Valjeva. Umesto Ane Mitrović u igri je Ivana Jernić. 18-12, Bojana Stojković. Trinesti poen za Valjevke, 13-18. S
servis Nikolina Tomić. 5 poena prednosti, ipak je to sigurno zalih, ali mora da bude oprezno, djevojke. 19-13. U tom oprezu ipak im pomažu i Valjevke koje su sad loše servirale. A pomaže i publika, naravno i oficijalni razglas. 19-13 vodi Smedereva. 20-13 vodstvo Smederevki. Evo, ovo je sad već prednost koje ne bi trebalo da se propusti u završnici četvrtog seta. 20-13. Milana Rastić. Pre toga nova izmena u ekipi iz Valjeva. Umesto Sare Savić u igre Marija Nenadović. Izmene na poziciji dizača. Poslednji pokušaj Ivovića da nešto spase u ovom četvrtom setu. ...21-13 vodstvo Smedereva. Evo sad briljantno izgleda. Izmena u ekipi Smedereva umesto Jovane Tomić, u igri je Mina Milivojević. 16-godišnja Jovana Tomić prepustila mesto 14-godišnjoj Mini Milivojević, budućnost Smederevske odbojke. Milana Nastić, 21-13. 22-13 vodi Smederevo. Ponovo servira Milana Nastić. ...23-13 vodstvo Smedereva. To bi od prilike trebalo da bude to. Nedostižnih 10 poena. 23-13. 24-13. Milana Nastić. Kapitenski, zaista, vrhunski servisi. Za, što bi teniseri rekli, iznuđenu servis grešku. Meč poen, Milana Nastić. 25-13 rezultat. Poslednje četvrto seta u korist Smederevki. 3-1, pobeda ekipa Smedereva. Čestitke gošćemo na dobroj partiji. Hvala vama na pažnji. Prijetan dan i popodne vam želimo. Kaže od 18 sati Smederevo fudbal. I naravno poziv za sve ljubitelje odbojke da budu sa nama i u 18 sati. U meču drugog kola muške odbojkaške prve lige Srbije sastaju se Smederevo i Futog. Čestitke devojkama, zaista briljantna partija, 3-1 i pobjeda zaslužena u odličnoj partiji koja obećava. Toliko od nas za ovaj meč. Bićemo naravno kad god možemo sa kamerama i zabeležiti sve partije Smederevki. Zaslužena pobjeda koja raduje. 25-16 bio rezultat prvog seta u korist ekipe iz Valjeva, onda 3 odlična seta, 25-20 u drugom, 25-13 u trećem i ponovo 25-13 u četvrtom setu. Čestitke smederevskim odbojkašicama.